Ključno je pitanje da li će večeras Državna izborna komisija cijeniti formalno pravne uslove kandidature Milojka Spajića, koje, kako tvrde u Evropi, sad njihov lider ispunjava, ili će to na koncu biti politička odluka članova komisije koji predstavljaju partije vlasti i opozicije i koji bi u okviru ovoga tijela mogli do većine kojom bi eventualno osporili kandidaturu Spajića. Zašto kažemo osporili? Pa proteklih dana zanimljiva situacija iz redova opozicione demokratske partije socijalista iz redova vladajućeg prosrpskog demokratskog fronta, poručivali su da Milojko Spajić ne bi bio dobar predsjednički kandidat, jer je, kako kažu, obmanjivao crnogorske građane tvrdeći da nema srpsko državljanstvo i prebivalište, što se na kraju ispostavilo kao neistina, zbog čega ga je njegov partijski kolega, jedan od lidera Evrope sad, Jako Milatović, pozvao da se izvini. On se do danas nije izvinio crnogorskim građanima. U Državnoj izbornoj komisiji, inače, ima 11 članova, pored predsjednika, predstavnika nevladinog sektora i partije manjinskih naroda, u konkretnom slučaju Bošnjačke stranke, tu su i 4 predstavnika partija vladajuće većine i 4 predstavnika opozicije predvođene Demokratskom partijom socijalista predsjednika Mila Đukanovića. Da bi donijeli i izglasali odluku u konkretnom slučaju, za nju je neophodno da glasa 6 od 11 članova komisije. U konkretnom slučaju Državna izborna komisija može da verifikuje, odnosno potvrdi kandidaturu Milojka Spajića, da je odbije ili vrati na doradu. I sama Državna izborna komisija je proteklih dana bila na tapetu javnosti zbog toga što je lične podatke, odnosno podatke o prebivalištu predsjedničkog kandidata Andrije Mandića i potencijalnog u tom trenutku kandidata Milojka Spajića tražila od nadležnih organa Srbije, tražila i dobila, zbog čega upućeni kažu da su u diku izašli iz svojih ovlasti i ingerencija, odnosno da su uradili nešto što nije njihov, već posao Ministarstva unutrašnjih poslova. Također, prosljeđivanjem podataka, ličnih podataka Mandića i Spajića organima druge države je sporno, pa je Agencija za zaštitu ličnih podataka pokrenula postupak u kojem će utvrditi da li je u tom slučaju Državna izborna komisija prekršila zakon.